Sicur pot fi de dată, mă, nu pot să-mi sapte. Sleicăm. Eu am nașul pe șchiric pe Sezărul. E sad ćemo da vidimo gdje je plaža. Walk to the beach. Samo je veoma strmo. Spustiti se još nije neki problem, ali uspeti se je prvih par dana onako zahtevno. Stižemo u stvari do niz brdice. Evo ga. Treba obrati pažnju na vozilo, naročito koje sa malom decom. Suncobrani, dve ležaljke su 10 eura za iznajmljivanje, znači 10 euro is complete.
i uvek se može naći slobodno. To je to.